Moramo ubrzati proces vakcinacije zaposlenih u javnim i javno-komunalnim preduzećima u našem gradu, a zaposleni moraju biti efikasniji u poslovanju jer služe građanima, napisao je gradonačelnik Miloš Vučević na svom Instagram profilu posle sastanka sa direktorima javnih i javno-komunalnih preduzeća. On je napomenuo da veruje da će ovaj alarmantni susret sa čelnicima gradskih preduzeća uroditi plodom jer država ne može i neće da stoji i gleda kako COVID-19 odnosi živote svojih građana. Sistem funkcioniše, uskoro dobijamo još jednu COVID bolnicu, ali neophodno je i da zaposleni pokažu da su odgovorni, da se zaštite, kaže Vučević, i dodaje da je vakcinacija jedini način zaštite života i smanjenja šanse da zaraza COVID-om za građane bude fatalna.